Pred indijskim fudbalskim klubovima su nove takmičarske obaveze u vikendu pred nama. Većina tih utakmica će se odigrati u nedjelju, a indijski prvoligaš će u nedjelju na gradskom stadionu dočekati ekipu Jedinstva Putevi iz Užica. Gradski stadion će u nedjelju biti poprište utakmice 23. kola Prve lige Srbije, u kome će se sastati indijski prvoligaš i užičko Jedinstvo Putevi. Utakmica počinje od 16 časova, a rivali su u sredi iza nas odigrali utakmice u kojima su poraženi. Užičani su izgubili na svom terenu od ekipe Bački iz Bačke Palanke sa rezultatom 1:0. Poraz koji je ovaj tim zakucao na 14. mesto na tabeli, mesto koje vodi među srpske trećeligaše na kraju sezone. Inđija je sa druge strane položila oružje u Novom Sadu. Rezultatski još gore su prošli zeleno-beli u meču sa ekipom Proletera, gdje su poraženi sa rezultatom 2:0. Ta dva gola je Inđija primila za samo 7 minuta igre, i to u periodu između 16. i 23. minuta. Gorka zanimljivost je bila da je donedavni igrač Inđije Lazar Čodašić bio najbolji na terenu. Sve ovo je sada iza igrača Inđije i Jedinstva. Za domaćina je ova utakmica veoma bitna, jer bi sa novom pobjedom na svom terenu praktično odagnali sve sumnje da u nizu nekih loših rezultata ne dospeju u borbu za opstanak. Za goste ova utakmica polako je postala i presudna. Jedinstvo je u nizu loših rezultata, a posebno na svom terenu. Na gostovanjima putari ponegde i otkinu po koji bod. U svakom slučaju očekuje se igra na koju smo polako i navikli. Takmičarski meč gdje su bodovi primaran cilj. U ostalim utakmicama kola se sastaju. U Kraljevu Sloga Radnik Sudulica. U Mrštanima Moravac Orion BSK Borča. U Užicu Sloboda Bežanija. U Lazarevcu Kolubara Sloga Petrovac na Mlavi. U Gornjem Milanovcu Metalac Proleter Novi Sad. U Bačkoj Palanki Bačka Sinđelić Beograd. I u Ivanjici Javor Mačva. Sve utakmice se igraju 16 časova, osim meča u Gornjem Milanovcu, koja počinje od 18 časova i 30 minuta. Vidjeli ste najavu za utakmicu Indija Jedinstvo Putevi, a evo i rasporeda utakmica koje će odigrati naši fudbalski klubovi, pre svega u Novosadsko-Sremskoj fudbalskoj ligi. Tako će u nedjelju u Ljukovu ekipa Ljukova dočekati ekipu Sloge Zadavika. U istom danu u Novom Sadu, ali od 10 časova, Novosadski Indeks će dočekati Hajduk iz Beške, bit će to derbi začelja Novosadsko-Sremske fudbalske lige. U drugoj Sremskoj fudbalskoj ligi Indijski Željezničar će ponovo odigrati svoju utakmicu kao domaćin u Putincima. Razlog tome je svakako poznat, naime, znate već, čuli ste u najavi, Inđija na gradskom stadionu igra protiv ekipe Jedinstva Putevi, a Željezničar će u Putincima dočekati ekipu OFK Brestača. Dok će Čotanovčani na put Manđelosa, naime, tamo ih očekuje ekipa Fruškogorca. Sve ove utakmice igraju se od 16 časova. A pred indijskim haskim klubovima su nove takmičarske obaveze. Košarkaši Indijskog Željezničara će sutra od 18 časova i 30 minuta dočekati ekipu Vrbas Kafa Dobro jutro. Biće to posljednja košarkaška prvenstvena predstava u ovoj takmičarskoj sezoni. Što se tiče rukometaša Indije, oni će u nedjelju od 19 časova dočekati u prvoligaškom meču ekipu Vladimirovca. Dok će odbojkašice Indijske mladosti u ovom vikendu gostovati u Futogu kod novog prvoligaškog sastava ekipe Foka. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Indije.